لله ثم الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبه ورحمه ورسوله صلى الله تعالى عليه وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين. أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون، يقول سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إن الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وإذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، صوم رمضان، والحج البيت من استطاع اليه سبيلا. وان لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف الخمر ام الخبائث، صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم فيما قال او كما قال. زهر مصري قال يا الله جل شانه وسبحانه وسيسه neistine salavata salam i pozdrav šaljama na Muhammeda alaihi salatu wassalam, na njegovu čast i poštenu porodicu, na njegove vrijedne ashabe i drugova i na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Svjedoci vjerujem i očekujem da nema drugog Boga osim Allaha dželle šanuhu i svjedoci vjerujem da je Muhammed alaihi salatu wassalam njegov prorok i njegov poslanik. Draga braćo i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas je 21. avgust 2019. godina po rođenju Isa alejhiselatu wassalam, odnosno 6. Zulkaada 1436. po hidžreskom kalendaru. Ušli smo u predzadnjem mjesecu po hidžreskom kalendaru, 11. mjesec, polako završava se i ova godina završetkom hadža Zulhidžeta nakon ovog mjeseca. Zato već možemo da kažemo ispred mešhita islamske zajednice, pa ispred mešhita islamske zajednice, da iz našeg lepala i mešhita iz Bala imamo ove godine 11 hadžija, a iz mešhita islamske zajednice imamo ukupno 73 hađa. Možemo biti zadovoljni mi u Vladu, gledajući se za naš broj, a generalno može biti više svakako, ali eto, hvala Bogu, imamo toliko hađa koji će biti žala putnici na Božjem putu, gdje će se sresti milionima ljudima u jedno mjesto, u mjesto gdje je vratio Allah Dželešanu započeo stvaranje ovoga svijeta. A to se zove Mešhedul Haram. Bog da Allah Dželešanu da učini kako ovaj nije koji naše hađije već donijeli i da im inša Allah olakša. Mi ćemo vam transparentno obavijestiti o svim aktuelnostima i dešavanjima povodom znači hađa i o hađnom imamo još vremena. Samo da kažem hađijama, hađije iz Podgorice, Bara i iz Urcinja za vakcinu u srijedu. Žala u istorski centar da se nađemo ovdje u 6 sat, odnosno kvalitetno sabah, nakon sabah, ako se družimo ovdje i polako putujemo do Tirane, jer nama je predviđeno da
se je potrebično duhaka. Govorili smo više puta o globalnoj krizi muslimana širom svijeta. Ono je što zaista nas voli svakodnevno gledamo. Svakodnevno gledamo. Kada god upalimo televizor, medije kako obavještavaju, kako predsjedstvo da se Iranu, da se u Siriji, da se u drugim zemljama gdje su muslimani, bacaju se bombe, ubijaju se, nešto. Zaista nama to jako teško, ali ništa ne možemo učiniti. Osim da učimo dobu, da uputimo dobu na glavu Želešanu, da se dragi Allah smiluje i da se smiri situacija u ovim pomenutim mjestima, pa i svugdje gdje žive muslimani. Jer je Boži poslanik alejhiselam se nam rekao da dua ima ljudi. Dova zastupnje. Zato dova tražite od Allaha Želešanu za smirenje, za poboljšanje vaše stanje globalno. Mi uvijek često govorimo, često učimo dobu vas Allaha. Dobre, zajedno Allaha Želešanu i šala da Allaha Želešanu prima naše dobe i da se situacija svugdje na svijetu. Za danas sam zabavio ukratko temu koja je itekako prisutna ovih dana, pogotovo kada je veća gužva svugdje. Riječ je o alkoholu. Hadis kratak Božji poslanik alejhiselam koji kaže el-hamru umul habar. Alkohol je majka cica. Savremena svjetska medicina radi na dobrim pozivima na zapaljivanje.
To je veliki rezultat ovog velikog objekta istanskog kulturnog centra. To je veliki rezultat.
da nam pomogne da realizujemo sve naše projekte.
što mi sam u zajednicu, što u našim porodicama, svakako. Molim Allaha dželešanu da spusti svoju milost nad muslimanima, prvenstveno Sirije, Iraka i nad muslimanima širom svijeta. Molim Allaha dželešanu da nam pomogne da budemo u pravoj vjernici, da budemo među onima koji šire ruku pomirenja, među onima koji koliko je neko učinio loše nama, da budemo prvi koji ćemo kazati obraćanje. A ukoliko neko od nas griješi prema drugima, da kažemo izvini. To je ono što pravi Allah traži od nas, kako bi ojačali našu zajednicu. Molim Allaha dželešanu da nas uputi na pravo. I na sam kraj još jedan poziv, evo prošli petak, prošle džume, možda pretjerano, ali imamo pravo, jer vidim da veliki broj koji dolaze sa strane želi da pomogu islamski centar. Članarina za učlanjenje za islamski centar je 20 eura. Znači, ujutro ko želi da bude naš član, ko želi da vidi ovaj centar kako sjaji u ovakvu zadnju godinu, neka se učlani svakako u islamski centar. Kancelarija kod ovaj blagajnice je blagajnice otvorena, pa je u ujutru ko želi ponavljati da bude dio ovoga centra, Elaka sallallahu alaihi wa sallam wa Allah bi kulli shay'in 'alim wa qala Allah ta'ala wa ta'ala fi al-Qur'an fa idha qira'a fastami'u lahu wa aslimu lahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alladhina yastaghfiruna